Novom Pazaru je u petak veče održan građanski protest Sandžak protiv nasilja. Na skupu koji je organizirala inicijativa Slobodnih građana je poručeno da ljudi u Sandžaku više ne žele da trpe sve oblike nasilja i budu građani drugog reda jer se gomilaju nerješeni slučajevi ubistava i kriminala. Predsjednik inicijative Slobodnih građana Aladin Paučinac je u obraćanju okupljenima rekao da se pridružuju zahtjevima sa protesta u Beogradu Srbija protiv nasilja. Zakon nije isti za sve i to je ono što boli ljude i generiše nasilje. Policija nam je nikakva. Obično se pojave na kraju kad se sve izdešava, eto da popišu štetu. Od njih se lameta nema. Najbolje se to vidjelo tokom ubistva Ervina Ćelahmetovića iz Priboja. Ubijen je od strane policajca na očigled najmanje 5-6 osoba koji su ili u policiji ili pripadnici vojske i BIA. Ti isti su mu dozvolili da se udalji sa lica mesta i da kasnije pobegne iz zemlje. Možda ovo ubistvo nije zločin iz mržnje, ali bekstvo i pokušaj blaže kvalifikacije krivičnog dela pokazuje koliko su Bošnjaci u Priboju ugroženi i građani su ne drugog, već entog reda. Emina taj status drugorazrednih i trećerazrednih građana ne pristajemo i nikada nećemo pristati. Poručio je da neće dozvoliti da se niko ubija i ponižava u Sandžaku, ma kogod daje, i da su podjednako važni svaki Bošnjak i svako mjesto u kojima žive. Sa protesta je zatražena smjena srbijanskog ministra policije Bratislava Gašića kao najodgovornijeg lica za nasilničko ponašanje policajaca posebno u Sandžaku, smjena načelnika granične policije i komandira policijske stanice Priboj, otkaz i kazne svim policajcima i službenicima koji nisu spriječili ubistvo i nisu spriječili bjegstvo ubice, kao i otkaz i kazne svim policajcima koji su pomogli ubici da pobjegne. Također je zatraženo od zvaničnika Srbije da javno saopšte šta se desilo sa postupkom protiv policajaca koji su prošle godine pozivali na novi genocid nad Bošnjacima, te pooštravanje sankcija za svaku vrstu ratno-huškačke retorike i poruka koje šire međunacionalnu i međuvjersku mržnju i netoleranciju. Građani koji su prisustvovali protestu kažu da više ne mogu da trpe nepravdu. Ne trpim nepravdu, prijatelju, ne trpim vam nepravdu. Ovo je nepravda prema narodu. Otišli na skupu Beograd, to otišli. Kome u Beograd? Pa treba da idu protiv nasilja. Ja da sam mlad, ja bi sutra čuo, danas nikad ne bi čuo. Mi u Pazaru imamo možda i posebno razloga da budemo na protestu i zbog Bakana, i zbog Ervina, i zbog Fahrudina Mavrića, i zbog vazduha, i zbog vode, i zbog haosa u saobraćaju, i zbog haosa u infrastrukturi, i zbog svega, a dodatno zbog vlasti u Beogradu. I dobro je to što smo podržali, što smo se pridružili zahtevima naših sapatnika, mogu tako da kažem, u Beogradu. Nažalost, s druge strane, broj učesnika i učesnica je, čini mi se, slika koja pokazuje kako razmišljaju Bošnjaci i Bošnjakinje u Srbiji, a to je da mi ne treba se mešamo u ovo, ovo je stvar Srba, oni treba to da rešavaju, a opet hoćemo da budemo ravnopravni građani. Ako to hoćemo, moramo da učestvujemo i u dobrom, čega baš i nema u Srbiji, ali i u borbi protiv lošeg, čega ima, nažalost, mnogo. Pa zbog mnogo stvari što se dešava u našem gradu, velike nepravde, velika nepravilnost u svemu, u zdravstvu, policiji, na ulici, svud. Razna neka dešavanja se dešavaju, niko ne reaguje, tako reći kako treba, ubistva, čuda, otmice, nema šta nema. Ali naš narod to čuti, trpi, ne znam dokle.